Ovako, dođe ovdje. Iza nas se nalazi reka. Ovdje je stanica koja prepumpava vodu. Ovo je u stvari trafostanica. Ovdje je muljna pumpa, odnosno pumpa koja izvlači vodu i šalje ovdje u sistem za preradu vode. Kinezi su mi rekli da je trafostanicu postavila opština. Tako da je i kod nas jedan dobar predlog da se malo uključi opština da postavlja trafostanice po povoljnijim uslovima. Da bi svi sistemi funkcionisali, treba pripremiti vodu i hranu. Ovdje je klasična priprema vode na bazi omekšavanja i staložavanja. Ovo su veliki teškovni filteri. Ovo je sistem reverzne osmoze, ono radi 20 kubika vode za 1 sat. Ovi veliki tankovi su u stvari rezervari gdje se čuva voda, ponovo čisto i prerađuje voda iz reke i vraća u sistem cijel prerade. Isto se voda čuva za hladnjake, za održavanje sistema za zalivanje i tako dalje. A ovo ovdje što vidite, ovo su u stvari tankovi u kojima se priprema đubrivo za zalivanje, odnosno takozvano folijarno đubrivo, raznorazno. I ovdje su neki kineski modeli prihrane za proizvodnju paradajza. Ovo je konkretno, ovdje ima za proizvodnju jagode u zakovima. Interesantna proizvodnja. Uskoro planiramo da instaliramo jedan pilot projekat u Srbiji kao inovativnu tehnologiju. U stvari, Kina je daleko odmakla u proizvodnji hrane iz prostog razloga. Kinezi nemaju vreme da gledaju u nebo, razmišljaju da li će kiša, da li će grad, kakva je cena i tako dalje. Kina ima jedan prozadatak, ona svaki dan mora da obezbedi 4,5 milijarde obroka za svoje stanovništvo. Kina ima 1,5 milijardu ljudi i svaki dan mora da pripremi hranu za svoju naciju. Tako da kineske tehnologije uskoro stižu u Srbiju u proizvodnji, najmodernijoj proizvodnji poljoprivrede. Najmodernijoj poljoprivrednoj proizvodnji.